Jednom prilikom porječiše se Ebu Bekr i Omer, najbolji insani nakon poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali se dogodi da nekad i među njima se nešto, slušajte kako se liječi to, pogriješiš, ima lijeka. Kaže, Ebu Bekr je otežao Omeru. Omer je u tom trenutku bio upravo. Pa Ebu Bekr se okrenuo, vidio što je uradio. Evo ovdje, bate, ta snaga našeg imana. Ako si pogriješio i ako ti je neko rekao da si pogriješio prema bratu muslimanu, sagni glavu, idi traži halala odmah. Nemoj da kružiš, pa ja hoću ovo, pa hoću ono, pa mu rekao sam ti ovo, pa brate, rekli ti ljudi, pogriješio si, čuo si da to nije dobro, sam poslušaj, vidi šta si rekao, proračunaj, idi traži halala. Pa je Bekr bolje od Omera, dolazi kod Omera i kaže, brate, halali mi, pogriješio sam. Kaže, Omer neće da mu halali odmah. I pa se zdravo, umjesto Omer da ode da se žali kod Allahovog poslanika, ide Ebu Bekr da se žali kod Allahovog poslanika. Kaže, Allahov poslaniće, moj brat Omer neće da mi halali. Zove Allahov poslanik Omera, kaže, o Omere, nemoj da uznemiravaš moga prijatelja, moga ashaba, moga druga Ebu Bekra. I Omer u pravu, kaže, halali mu Omere. On je uradio, kad bi vi svi drugi uradili. Koliko da uradite ne bi stigli ovo što je on uradio i što on radi na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu.